Nalazimo se u ravnom Topolovcu, u mestu koje je poznato po proizvodnji pasulja. Neki kažu, nekad je tako bilo, kakva je danas situacija, popričat ćemo sa čovekom koji je ogostio ekipu Agročasa, gospodinom Draganom Magazinovićem. Dobar dan. Dobar dan, hvala vam što ste nas ugostili. Kakva je situacija danas u ravnom Topolovcu? Danas situacija u ravnom Topolovcu sa pasuljom je malo lošija. Ne malo, već puno jer ljudi odustaju od uzgaja pasulja. Ja sem pasulj već decenijama, prvo da kažem to. Tri decenije već od 90. godina krenuo sam i bavim se pasuljom. Tako da je sad to došlo moje osnovno, da sam počeo i da prodaju vršim, pošto sam proizvodnjom i prodajem nakupcima, nemam račun nikakav, onda ja vršim i prodaju. Znači prodajem Novi Sad, Temerin, Vašare, Žabalj, Bašaid, Ruma, Tako da sela Vojvodina, onda jedan deo borče, dobar, zadovoljavam pa suljom. Jedan deo ljudi naših kupuje od mene pasulje. Ja se bavim proizvodnjom obično 4-5 jutara. To konstantno radim zadnjih deseta godina. Zadnje tri godine ide se na Jako je teško proizvesti kvalitetan, a uopšte ikakav pasulj. Vreme se promenilo, klima, je drugačija, da li su te sorte naše Čak više. Čak ni navodnjavanje ne, nije pomažne. dovoljno dobro nije da... Nije adekvatno navodnjavanje. Ja vam sad kažem primjer za ovu godinu. Ovo je posebna godina kada nama od aprila ne pada kap i kiše. Ja sam posao četiri jutra, dva jutra sam mogo da zalivam. Tu sam imao neki rod, neki rod, to onih godina to bio najloši rod. 650 kila po jutru, znači 1300 kila na ta dva jutra, a vamo na ova dva jutra imao sam 450 kila, to nije navodnjavano, mada je par... Tijet... Po jutru ili sve ukupno? Ma, sve ukupno, sve ukupno, znači to je mnogo manje nego ovo, e, imamo mi kanale svugde, malo imamo problemi sa tim kanalima, nemamo vode u kanalima, Nema ko da pročiti te kanale, kad se mi žalimo i tražimo da se pročiti kanali, vode Vojvodine kažu vi niste za navodnjavanje, već za odvodnjavanje. Kaže vi ne plaćate navodnjavanje. Ja malo bi apelovao na državu, na ljude koji mogu da utiču na to, da ako već imamo kanale, imamo dotok taj begej, da nam dozvole da ti kanali budu puni vode. Jer to bi koristilo prvenstveno nama, opštini i celoj državi svima. Svi bi imali od toga korist. Kažu ovde u ravnom Topolovcu da ima mnogo manje proizvođača, a i manje površine. Prvo ja bi su... se zahvalio, zahvalio ovim starijim ljudima koji su do juče radili pasulj ovde je bilo oko 300 jutara pasulja do pre 5-6 godina. Mi smo bili naši oko poznati, ja se trudim sada, ja sam jedinac, ne mogu ja, ja to na ovim mestima promovišem, imam i tablu sa natpisom, svi mi pitaju odakle sam, ja kažem to Polova, Žitište, Zrenjanin, znači ovaj deo, spomnik, pasulje kvaliteta kvaliteta, nema, ovakvog pasulja nema nigde. To cela stara Jugoslavia, meni su kupci Slovenci, Makedonci, znači da ne pričam iz Hrvatske u Rumi koliko ljudi kupi kod mene, znači veliki deo Stare Jugoslavije od mene uzima pasulj. Jasno. Ali to je sada trenutno mala količina. Ja sam imao nekada po 4-5 tona pasulja, a sad imam tonu i po dve. Znači, Na istoj površini. Upola je. Cena je visoka sada, ja ne kažem. Za ova primanja i za, za naše uslove cena je visoka. 600 dinara ja sad prodajem pasulj, ali kvalitet je daleko, daleko iznad onoga što ima u radnjama. Jasno. Ko jednom proba, Tko kažu, jednom uvek, proba, uvek kupuje. Isti ljudi isti ljudi uvek dolaze. To šta je, kad kupi jedno, znači oni mene zovu telefonom, kad dolaziš, kad ćeš doneti, kad moraš poslati, to tako ide. Jasne. Tako da, kvalitet je sigurno. Znači ovo podnevlje za pasulj. Ja bih voleo da se vrati. Sad trenutno ima oko 20 jutera ovde. I znači već, sa 300 na 20 se sve za na 20, nekoliko godina. Mi imamo tu pasuljadu, sad vidim malo smo menjamo i naziv, nije više direkt pasuljada, pošto pasulja više, još malo imamo, da ne budemo kao u zrenjenu dani piva, da nemamo pivaru. Mi se trudimo makar da imamo nešto pasulja. Evo, to ovo je mašina zvana Bubnjara sa kojom sam ja radio ove godine pasulj. ona mnogo bolje radi nego kombajn. Kombajn pravi loma i rasipa malo više. Ovde ljudi rade popet, pažnja je veća. A više ne radimo na drumovima, nema ljudi. Kakva je situacija sa radnicima? Jako veliki problem je sa radnicima. Naprimjer, ovde u selu mi ne možemo da nađemo radnika, zbog toga mnogi odustaju. Ja, na primer, odlazim u Bašajid već godinama i dovozim žene odande, penzionere, To su žene od 70-72 godine koje kopaju i koje mogu da ostavim na njivu, odvezem ih, mada je daleko 35 km do tamo, ja njih dovezem, ostavim na njivu i odem kući, kad završe oni me zovu ili kad treba vreme da idu kući, ja idem po njih, nemam nikakvih problema sa njima. A što se tiče ovoga ovde, jako je teško za to. Znači, radnika nema za poljoprivredu. Šta preostaje onda? Stvarno, jako, jako je teško. I meni dođe čak da digne ruke. Ja sam danas spomenuo deset puta, bio sam na vašu rumi. Deset puta ljudima sam spomenuo kad su rekli, mnogo je 600 dinara. Ja kažem, ajde vi kažete koliko nije mnogo da ja imam zaradu. Mislim, ako veliki su sabrate, troškovi? Jako veliki su troškovi. 60 kila semena ide na jutro. Znači, prskanje je jako mnogo. Ove godine je jako mnogo otišlo nafte. Ako računamo tu arendu, koliko nafte ode, koliko, nema ništa. Ta, ti uzmi 350 kila po jutru, po 5 po, po evra, to je 1.500 evra. A troškovi su negde 1.200-1.300 evra. Znači ima 100-200 evra, to nema ništa. I to ako vi prodajete? Nemamo, nemamo, ako, ako ja prodajem. Ako prodajem nakupcu, tu nema zarade. Tu sigurno nema. Koliko nude nakupci? Gledajte, nakupci, sada, na primjer, ja sam ovde, konstantinovo ovaj sam neke ljude tu koji su poslije, ali malo nas je, pa sam im kazao za cenu, da je cena, da pasulja nema. Uostavno da shvatije to da I onda su malo išli sa cenom, ali oni sad kad kažu, na primjer, 400 dinara na veliko, a, oni zinu, a šta ćemo i da zaradimo? A oni ta isti pasulj, ja vam kažem, istina živa, a, morate da proverite u Indiji. U Indiji žuti pasulj se prodaje 1000 dinara, žuto zeleni. Evo, to proverite na pijacama u Indiji. Jer ja danas sam pričao s čovekom koji je proizvođač tamo, on kaže imao je 200 kila i on prodaje 1000 dinara. I ja, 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 ja imam četiri sorte, imam Royal, to je onaj tamni brown, zatim imam Slavonski žuto-zeleni ili Sumpora što ga zovu, imam beli, uh, imam beli stari gradištanac, onaj pravi, uh, što se može i da se zapeče, kao gravče na tavće što kažu, to, kao, kao tetravac, uh, imam uh, šareni taj haribeg, Znači imam više sorti zbog pijace, zbog toga sve imam više sorti, ali sve je to slaborodno. Sve kad saberem, to je sve jednako. Da pojasnimo malo gledalcima, kada ste rekli navodnjavanje, ta dva a, jutra, koliko često se navodnjava? A, ja I rekli su, ste mora prskanje odlo. Ja sam navodnjavao tri puta. A, svaki put posle toga, znači pokrenem korove, a, jer voda kad padne, korove pokrene. Morao sam dva, kopan dva puta, pošto ja ne, ne bacam otrove toliko koliko bi trebalo, već trudim se da okopam. Znači, morao sam kopanje još jedno da uradim. Dalje, moram prskanje od plamenjače odmah posle zalivanja. Znači, mokro bude, ja noćas zalivan celu noć, ujutru dođem, zakačem traktor i jedva prođem kroz njivu da bi poprskao, da bi ostalo. Ako zakasnim dva, tri sata, već požuti list i već gubi umjesto da napreduje ono. I onda, da vam kažem iskreno, jako su nam puno prihrane dao, pošto mora da ga hranimo, ne može da dođe dole do hrane. Džabe što je džubreno, što je spremljena zemlja, on ne može doći dole do hrane. Niti voda tada dođe dole, već ga hranimo gore preko lista. Ja sam ove godine išao tri, četiri puta, Epinextra, Cirkon, šta ja znam, prihrana preko lista, raznih. Tako da, mnogo ulaganja, mnogo ulaganja. Šta biste preporučili? Preporučio bi, znači šta je preporučio? Preporučio bi, ako može, država da se uključi u to. Jer to je strategija neka koja bi se isplatila. Ako bi, na primjer, ako bi ministarstvo poguralo proizvođače pasulja, da se okrene toj grani, nije to isto ogromni novci. Ja mislim da bi se u to polovcu vratio pasulj, bar na 100 jutara, 150. Bar na pola onoga što je bilo. Ali mora, mora država da malo pomogne da pogura. Kako bi život na selu jer... bio? kvalitetniji i mogući život i bolji. Život na selu, ma život i u državi. Jer ja mislim da i naša država sad, pogotovo u ovaj krize, od korone preko ovoga svega, sad je došlo da ćemo biti i gladni. Jer kukuruza nema. Ove godine kukuruza nema, malo će ga jako biti. Znači moramo da budemo svesni da hrane nemamo. Što nam je bilo osnovno i kad smo imali sankcije, ako imamo hranu, znači mi smo naučili kad smo psiti sve je dobro. Prećutimo ja. drugo. Šta da radimo? pored uh, pasulja, uh, po čemu ste poznati, pa naširoko na na poznati širok, ste i po jednom piću. To je, je, mi je jako mi je drago, poznat sam pogotovo uh, po, po rakiji, ali posebno po rakiji od višnje. Uh, rakiji od višnje već 7-8 godina dobijam zlatne medalje non stop. I tako da sam došao do pobednika grupe da sam evo na zadnja dva takmičenja, gdje sam slao u zemicu i u žitište, gde sam osvajao prvo mesto i pobednjih grupe bio. Znači, u žitište je bilo hiljadu i nešto uzraka. Moja rakija od višnje je ušla među deset. Moja rakija od dunje je ušla među 50. Znači, ja sam fenomenalno odznanja Priznanja i nagrade koje to... gledoci Malo... mogu da vide, je, ovaj, dovoljno govore tako, tako je. Tako je. Čemu je tajna? Pa, znate čemu je tajna. Tajna je šećer nije za rakiju. Naš deda i vaš, možda ajde, pradeda, da kažem, mlađi ste malo, nisu imali šećera. Oni su pravili od voće rakiju. I ako pravimo voćnu rakiju, znači od voća je pravimo. A sad, ako hoćemo da ima dve litre više, onda pa šećer. I to više nije rakija od voća, već je rakija od šećera, od repe i od mešavine. Tako da, prvo to, zatim Imam dva kazana, imam jedan veći, jedan manji, prepek obavezno. Na tom malome izvodim taj prepek. Jako blaga vatra. Jako dugo traje destilacija. Odvajanje prvenca. To, ma sve mislim, radim ono kako preporučuju tehnolozi. Hvala vam puno na izdvojeno vremenu i, vam, na, na na i što ste nas ugostili ovdje na vaši vanju. Hvala i vama što ste bili malo da pojasnite situaciju kakva je u Pasulju. Tako ne samo da je ovde, tako je Sirig, tako je Stepanovićevo, tako je svugdje. E, Šta da vam kažem? Mi vam želimo uh, budućih, uh, u budućnosti praktično, puno dobrih godina, da ne, bude kao, da ne bude kao da ima više kiše, da uslovi budu bolji ja, i da, kao što ste rekli, država učini nešto. Ja ću mnogo se truditi da, istra, da istrajem još bar 5-6 godina, ako mognem, da, da trajem se pod sudom, jer imam jako puno ljudi sa kojima se družim, Uh, preko tog patoskulja, razumete. To Mi smo je... sigurni da ćete osvajati i dalje broj na priznanje nagrade za rakiju, a sigurni Ovačimo smo i za pasiju. sigurno.